Ničija životna No priča man's se ne life can može be ispričati encompassed u in one jednoj telling. priči. There is Nije no way to moguće give each year opisati its svaku justified godinu weight, u to include each potpunosti. event, Šta each of the možemo je da elders, friends, pokušamo da and other people who prelistamo helped to shape a zapisano lifetime. i da What pronađemo can be put done do is to be čovjekovog faithful in srca. spirit to the record Čovjek koji and je to try to find predstavnik one's way to Boga the ovdje heart of na the man. zemlji. Za A ova man who is turbulentna the vremena representative kroz of God koja on earth prolazimo. for these turbulent Čovjek o times kojem je through which our Bog world is passing. nekoliko puta prije 100 A man godina about whom God objavio himself obećano revealed Mesija over 100 alejhi years ago salamu. to the promised U Messiah, peace decembru be upon him, on a number of 1907. times. godine Bog je In December rekao 1907, God obećanom told the promised Mesiji: Messiah, Ja sam I sa am with you, tobom, o O Masrur. Masrur. U In januaru January 1907, 1907. the godine promised obećani Messiah Mesija wrote, alejhi salam je napisao: I saw in my Vidio dream sam my u snu son mog Sharif sina Ahmad, Šerifa who was Ahmeda koji wearing je a imao turban, turban and i there were dva two men čovjeka standing koji near him. su stajali One of them blizu pointing to njega. him said, Jedan od njih Here comes the pokazivajući king. na njega je And the other rekao: one said, Dolazi kralj. He has A yet to be drugi the judge čovjek je first. rekao: On prvo mora On the biti 28th of sudija. May 1907, 28. God maja revealed, 1907. Allah godine has Bog made je him objavio: Amir, Allah ga contrary je to učinio expectation. emirom, suprotno On the 10th of očekivanjima. January 1907, 10. the promised januara Messiah said, 1907. godine A few obećani years back, Mesija je I had rekao: said in a Nekoliko vision godina about my prije son rekao Sharif sam o Ahmad. viziji u vezi mog Now you sina sit Šerifa down in my Ahmeda, place koja as I glasi: shall leave. Sad ti sjedi na moje mjesto, a ja ću These otići. revelations were Ove objave fulfilled by su the progeny ispunjene of iz Hadrat potomstva Mirza Sharif Hazreti Mirza Ahmad Šerif in the person of Ahmeda u Hadrat osobi Mirza Masroor Hazreti Ahmad, Mirza Masrur Khalifatul Ahmeda, Masih V, Halifatul Mesih the present V, head of the worldwide trenutnog vođe Ahmadiyya širom Muslim svijeta community. Ahmedija muslimanske And this zajednice, is the a story of ovo je his life. priča o njegovom životu. Na hudbi 8. In his Friday septembra sermon of the 8th of September 1950. godine 1950, Hazreti Halifatul Hadrat Mesih II Khalifatul je Masih rekao: II said, Obećani Mesija je rekao: Ja The promised odlazim, Messiah said that ali I am Allah the će vam prophet, poslati that drugu God will send a manifestaciju. second Ali manifestation naš for you. gospodar nema But samo our Lord drugu does not only have the manifestaciju, second on ima treću manifestation, He has the manifestaciju. third I ne samo da manifestation as ima well. treću, And ima He i not only has četvrtu the third manifestaciju, manifestation, He has the prateći sa fourth petom i manifestation also, šestom followed by the manifestacijom, fifth i and the tako sixth Božja manifestation. ruka će da And thus the pokaže hand of God ovu will moć keep showing svijetu. this miracle to the world. Dodao je da je časni He further poslanik said, sallallahu alejhi ve The Holy sellem Prophet, rekao: peace Kad and blessings religija of Allah bude u be upon him, opasnosti, once Bog će said that when poslati religion nekoliko will be in ljudi danger, perzijskog God will porijekla send da a je few odbrane. people of Persian descent Obećani to Mesija je protect him. jedan od njih i ja The sam promised jedan od Messiah njih, was a one of them, također je and so am I. moguće da pod And ovom it is also objavom possible that under će this prophecy doći there may još be others nekih of the iz Persian perzijskog descent who will be porijekla, sent to koji će uphold the biti magnificence of poslati da religion uzdignu and to veličanstvo strengthen its vjere i da foundations. učvrste njen temelj. Nekoliko Just a dana few days poslije ove after this inspirativne faith-inspiring hudbe, address, Allah je God poslao sent to this world Sahibzada Mirza Sahibzada Masrur Mirza Ahmed, Masroor koji Ahmad, je rođen who was born on 15. the 15th of septembra September 1950 1950. in godine Ravda, u Rabbi, Pakistan. Pakistan. The Ahmadiyya Muslim On je community's praunuk od headquarters. Hazreti Mirza Gulam Ahmeda, He is the obećanog great-grandson of Mesija the alejhi founder of the salama, Ahmadiyya osnivača Muslim Ahmedija community, zajednice, Hadrat Mirza i Ghulam unuk od Ahmad, the najmlađeg promised sina Messiah, obećanog Mesije, and the Hazreti Mirza grandson of the Šerif youngest son of Ahmeda. the promised Messiah, Hadrat Unuk je Mirza sa Sharif majkine Ahmad Said, strane od and Hazreti the Mirza maternal grandson Bashiruddin of Mahmud Hadrat Ahmeda, Mirza Halifatul Bashiruddin Mesih Mahmud II. Ahmad, Khalifatul Masih II. Sin od Hazreti Sahibzada He Mirza is the son of Mansur Hadrat Ahmeda i Sahibzada Mirza Hazreti Mansur Ahmad and Sahibzadi Hadrat Sahibzadi Nasira Nasira Begum. Begum. Hazreti Mirza Masrur Ahmed je završio Sahibzada svoju Mirza osnovnu Masroor Ahmad školu u completed his Talimul primary Islam education školi u at the Rabbi. Talimul Islam High School, Rabba, Završio je BA na and Talimul obtained his Islam BA from koledžu u Talimul Rabbi. Islam College, Rabba, Pakistan. 1976. godine diplomirao je In magistrat u 1976, he poljoprivrednoj earned his Masters of ekonomiji Science na degree in Poljoprivrednom Agricultural Economics univerzitetu from the Faisalabad, Agriculture Pakistan. University, Faisalabad, Pakistan. At the tender age of Kad mu je 17, bilo he samo signed up for 17 Vasiyat, godina, or the potpisao je will, under vasijet the koji plan je initiated započet by od the promised obećanog Messiah, Mesija alejhi thus salama, committing a portion not less dodjeljivajući than 1/10 1/10 of his svoje lifetime earnings imovine and any i property zarade to the za cause of Islam. Islam. He got Oženio married se on the 31st of 31. January januara 1977 to 1977. Sayyida godine Amatu sa Sabu gospođom Begum Sahiba, Sejda Amtu daughter of Sabuh, Sayyid Daud Muzaffar kćerka Shah od Sahib Sejd and Daud Sahibzadi Amatul Muzaffar Hakim Shah Begum. i Begum Sahibzadi Amtul He is blessed with Hakim. two children, a daughter, Blagoslovljen je sa dvoje Sahibzadi djece, Amatul kćerka Varis Fateh, Sahibzadi who is Amtul married to Varis Fateh Fatih, Ahmad ona je Tahiri udata Sahib za of gospodina Nawabshah, Fatih Ahmed Dahiri od and a son, Nawab Shah. Sahibzada Mirza I Waqas sin Ahmad, gospodin Mirza who is married to Vakas Ahmed
Ahmed koji je oženjen sa Sahibzadi Hibatu Rauf. In 1977, 1977. Sahibzada godine Mirza Masroor dobrovoljno je dao svoj život za službu Islama i otputovao je u Ganu pod Nusret Jahan projektom, socijalni, obrazovni i ekonomski projekat od Halifatul Masih III, koji pomaže veliki broj bolnica i škola u zapadnoj Africi. Bio je prvi direktor srednje Ahmedija škole Salaga u sjevernom dijelu Gane. Tu je služio 2 godine. Pod njegovim upraviteljstvom škola je napredovala. Njegov uspjeh u školi ga je napravio najboljim kandidatom za direktora srednje škole u Isarkir u centralnoj Gani, gdje je služio 4 godine. Postavljen je za menadžera Ahmedija agrikulturalne farme u Dipali u sjevernom regionu Gane 2 godine, gdje je uspješno uspio da uzgaja pšenicu kao ekonomsku žitaricu prvi put u historiji ove države. Ovo je predstavljeno na internacionalnom sajmu trgovine i rezultati su predati na Nacionalnom poljoprivrednom ministarstvu Gane. Ovo je zabilježeno kao njegov uspješni eksperiment i predsjednici Gane su pohvalili Ahmedija zajednicu za ove vrlo uspješne eksperimente koji će promijeniti ekonomiju države. 1985. godine se vratio u Pakistan. 17. marta iste godine postavljen je za Vakilul Mal, to jeste Departman za financije. 18. juna 1994. godine postavljen je za direktora obrazovanja. U avgustu 1988. godine je bio postavljen za direktora Bahišti Makbara. Ovo je odbor koji se brine o Svetom mezarju. Od 1994. do 1997. godine je bio predsjedavajući za Nasir fondaciju. U isto vrijeme je služio kao predsjednik organizacije koja je odgovorna za uljepšavanje Rabve internacionalnog centra zajednice. Proširio je Gulšani Ahmed obdanište. Njegov trud je učinio Rabvu od neplodne zemlje do prelijepog zelenila. Služio je kao član kada odbora od 1988. do 1995. godine. To je odbor za pravdu u zajednici. U Hudamul Ahmedija organizaciji koja služi za muškarce uzrasta 15 do 40 godina, služio je kao sekretar za fizičko zdravlje članova, popis članova, vanjske poslove i kao potpredsjednik ove organizacije od 1976. do 1990. U Ansarullah organizaciji koja uključuje muškarce preko 40 godina služio je kao sekretar za obrazovanje i za fizičko zdravlje i kao sekretar za Kur'an obrazovanje. During the 1995 term, and as the Secretary for Quranic Education for the terms from 1995 to 1997. 10. decembra 1997. godine Hazreti Halifatul Masih IV. Rahmetullah ga je postavio za Naziri Allah, to jeste glavni direktor za Sadr Anjuman Ahmedija Pakistan i za emira Rabve. इल्हाम की तरफ भी ध्यान फिरा कि गोया आप अब ये कह रहे हैं तू मेरी जगह बैठ। Uspješno je služio na ovoj poziciji 5 godina, dok nije bio izabran za Halifatul Masih V. U administraciji i disciplini prema poslu nema mu ravnog. Ima kvalitet da nađe rješenje za sve i da u
upravlja While he served as the ravnopravno, chief executive dok je director služio of kao Sadr glavni Anjuman direktor Ahmadiyya, Sadr an Anjuman office which involved Ahmedija, the discharge of ured heavy responsibilities koji at the se center of bavi the sa organizational pattern of the vrlo movement, teškim he was ready odlukama to serve in zajednice. whatever Bio capacity je he was called spreman da upon. služi sve During this period, za he šta also je bio served as the pitan. director for U hospitality, toku and in ovog addition, perioda as the director također je bio responsible for direktor agricultural za matters. gostoprinstvo i kao In direktor za 1999, he had the agrikulturu. honor of becoming a prisoner in the name of Allah in 1999. Rabwa, godine Pakistan. imao je čast da bude He was zatvorenik imprisoned u on the ime 30th of Allaha April, u Rabvi, pursuant to the Pakistan. continuing religious Bio je persecution pritvoren through the 30. Inhumane aprila Religious radi Persecution nehumanog Laws zakona under Section PPC diskriminacije pod 295B zakonom for being the PPC person in charge of the Central 295B Administration zato što Office. je bio glavni za centralni He was ured released on the zajednice. 10th of May, Pušten je 1999. 10. maja 1999. godine. Hadrat Hazreti Mirza Mirza Tahir Tahir Ahmed, Ahmed Halifatul Mesih IV. je preminuo u svojoj kući u Londonu u 9:30 ujutro 19. aprila 2003. godine. Preko 40.000 članova se skupilo u Londonu. Prema pravilima konstitucije za izbor halife pod nadgledom gospodina Chaudhry Hamidullah, glavnog direktora Tahrike Jadida, sastanak je održan 22. aprila posle jacije namaza da se izabere novi halifa. Sastanak je održan u Fazl džamiji u Londonu. Kad su se vrata za sastanak zatvorila, tišina je obuzela članove zajednice koji su bili prisutni u okolnim ulicama. Ovo vrijeme svi su proveli u molitvama da članovi izbornog vijeća budu upućeni da izaberu najbolju osobu za Halifatul Mesih. Ovaj događaj su mnogi mogli da prate u svijetu preko MTA televizije. Izborno vijeće se mnogo molilo i prema pravilima konstitucije svaki član je uzeo zakletvu i hilafeti Ahmedija i onda se nastavio proces izbora. U 11:40 navečer tišina se završila. Hiljadama koji su čekali napolju i milionima koji su gledali MTA International su čuli zvuk mikrofona. I imam Ataul Majid Rashid, sekretar za izborno vijeće, je dao obavijest. Bismillahirrahmanirrahim. Nahmaduhu wa nusalli ala rasulihil karim wa ala abdihil masihil maud. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. तमाम अहबाब जमात हाय अहमदिया की इत्तला के लिए ऐलान किया जाता है कि आज मोरखा 22 अप्रैल सन 2003 बरोज़ मंगल बाद नमाज मगरिब व इशा मस्जिद फ़ज़ल लंदन में सैयदना हज़रत खलीफतुल मसीह सानी अल मुस्लिहुल मऊद रज़ी अल्लाहु अन्हो की मुकर्रर करदा मजलिस इंतखाब खिलाफत का इजलास बसदारत मोहतरम चौधरी हमीदुल्लाह साहिब मुनक़िद हुआ, जिसमें हस्ब कवायद हर रुकन ने खिलाफत अहमदिया से वाबस्तगी का हलफ उठाया और उसके बाद मुकर्रम व मोहतरम साहिबजादा मिर्ज़ा मसरूर अहमद साहिब सल्लमहु रब्बहु को खलीफतुल मसीह मुंतखब किया। अराकीन मजलिस इंतखाब खिलाफत ने उसी वक्त हज़रत अमीरुल मोमिनीन खलीफतुल मसीहिल खामिस अय्यदहुल्लाहु ताला बिनस्रिहिल अज़ीज़ व अतालल्लाहु बकाहु के दस्ते मुबारक पर बैत का शर्फ हासिल कर लिया है। MTA kamere su bile dozvoljene u Fazl džamiji sa odobrenjem novoizabranog halife. Hazreti Halifatul Mesih V. je održao kratak govor. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين
الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. अहबाब जमात से सिर्फ एक दरख्वास्त है कि आजकल दुआओं पे जोर दें, दुआओं पे जोर दें, दुआओं पे जोर दें, बहुत दुआएं करें, बहुत दुआएं करें, बहुत दुआएं करें। अल्लाह ताला अपनी ताईद व नुसरत फरमाए और अहमदियत का ये काफिला अपनी तरक्कियात की तरफ रवां दवा रहे। आमीन। बैठ जाएं। हुजूर ने फरमाया है दोस्त बैठ जाएं। Hudur Anwar, Khalifatul Masih Halifa je upitao asked sve everyone to sit prisutne down. da sjednu. In an Momentalno svi Thousands who prisutni were present, unutra whether i they were vani in the su mosque, sjeli. in the complex, on the pavements, Ovo or je on the roads izgledalo around the kao mosque, val u everyone okeanu. Svi spontaneously su took sjeli to u the isto floor. vrijeme. Ovaj This nivo spectacle was poslušnosti incredible, prema novo like a wave in the izabratom ocean. halifi je The tide of neviđen humanity na sat današnjici. down immediately. This level of obedience and adherence shown to the call of the newly elected Khalifa was unprecedented in the modern day. अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीक लहु Those who were Svi koji outside su the bili Fatul na Mosque, polju together with the također, millions of Jamaat milioni members širom across the svijeta world, su uzeli took the oath of zakletvu allegiance at u his blessed njegovoj hand. blagoslovljenoj ruci. अल्लाह इलाहा As soon as the choice Čim of su the Electoral rezultati College became objavljeni, known, osjetilo it se was kao da su universally svi felt as if i sva comfort and srca bila consolation were obasuta descending upon every dženeckim heart from mirom. heaven. अब्दुहु व रसूलुहु। आज मैं मसरूर के हाथ पर बैत करके जमात अहमदिया मुस्लिमा में दाखिल होता हूँ। On the 23rd of April at 23. Islamabad, aprila Tilford, u the funeral Islamabadu prayers over the Tilford beloved dženaza departed, voljenom led by the halifi newly elected predvođena sa Khalifa novo at his izabranim interment later on the same halifom day, were a je deeply bio vrlo moving experience for emocionalan everyone. događaj. An experience which was Događaj born of koji sa conflicting jedne emotions, strane je of grief tuga and za bereavement on the četvrtim one hand, halifom, and steadfast a s submission druge to the strane divine will nastavak and a firm naprijed resolve to march sa novo forward in izabratim earnestness, giving of halifom one's very sa best on punom the other. poslušnosti. Hazrat Mirza Hazreti Masroor Mirza Ahmad, Masroor Ahmad, Khalifatul Masih Halifatul V, Mesih was V called je to his izabrat za exalted petog office at a halifu mature age u in the njegovim face of the most zrelim poignant tragedy godinama of u the death vrijeme of Hazrat tuge za Khalifatul Masih četvrtim IV, halifom. and by the Uz grace and Allahovu mercy of pomoć God se has dokazao proved kao himself an osoba sa inexhaustible source of dugotrajnom comfort and mogućnosti consolation to all da members pruži of the mir, movement. potporu i savjete svim članovima He possesses a pokreta. firm but gentle Posjeduje jaku, disposition, ali which is nježnu narav characterized koja chiefly je by shyness and karakteristična modesty. da je stidan i It has umjeren. been observed, however, Ali je that when the dokazao kad je occasion so potrebno demands, da he does not posjeduje fail to provide dashing leadership. osobine jakog vođe. Od From the beginning of početka his svog khilafat, he hilafeta has given pokazao proof je of great veliku zeal borbu and za pride in the napretkom pursuit of the pokreta. objectives of the movement. Jedan od prvih One of the very projekata first koje je projects that he započeo initiated on the 26. 26th jula of July 2003. 2003 godine je was the Tahir setting up of the fundacija Tahir na Foundation spomen in memory of Halifatul Hazrat Mesiha Khalifatul Masih IV, četvrtog. the Ovaj purpose of which was to push projekat forward će all the da se designs in brine which the o late svim Khalifatul Masih interesima had i taken projektima particular koje je interest. četvrti halifa imao u तो vidu. आखिर में मैं एक ऐलान करना चाहता हूँ। मुख्तलिफ लोगों ने भी तवज्जो दिलाई है, मुझे भी ख्याल आया कि हज़रत खलीफातुल मसीह राबे रहमतुल्लाह ताला की जारी फरमुदा तहरीकात हैं और ग़लबा इस्लाम के लिए आपके मुख्तलिफ मंसूबे थे, आपके खुतबात हैं, तकारीर हैं, मजालिस से इरफान हैं, उनकी तदवीन और इशाअत का काम है। तो ये काफ़ी वसी काम है जिसके लिए एक अलग इदारा के क़याम की ज़रूरत है। तो इस सोच के बाद मैंने ये फ़ैसला किया है कि एक इदारा ताहिर फाउंडेशन के नाम से कायम किया जाए और इसके इंशाअल्लाह एक मजलिस होगी, बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स होगा जो 20 मेंबरान पर मुश्तमिल होगा। दुआ करें ये जो कमेटी बनेगी इसको अल्लाह ताला काम करने की तौफीक भी दे और हर लिहाज से वो काम जो हुज़ूर रहमतुल्लाह ताला के पास
तहरीरात के ऐसे हैं जो अभी दुनिया के सामने पेश करने की ज़रूरत है, उनको मुकम्मल करने की Institucija Hilafeti Ahmedija je započeta poslije smrti obećanog Mesija alejhi salama 26. maja 1908. godine sa izborom njegovog prvog nasljednika Hazreti Maulana Nureddin kao Halifatul Mesiha I 27. maja 1908. godine. Prema dočeku 100 godina Ahmedija Hilafeta koji se napunio 2008. godine, Hazreti Halifatul Mesih V je najavio veliki doček prvog stoljeća hilafeta. Dao je duhovni plan članovima koji je uključio različite dove i post u toku svakog mjeseca sa nijetom da Allah sačuva Ahmedija hilafet zauvijek. Ahmedija muslimanska zajednica je zaista globalna zajednica i Hazreti Halifatul Mesih V je doista svjetski lider. Putuje širom svijeta i posjećuje zajednicu i misionarske centre, pronalazi nove mogućnosti za napredak zajednice. Ne možete pomoći da ne budete oduševljeni u njegovom prisustvu. Da li vi bili sami sa njim ili među hiljadama ljudi, uvijek se trudi da vam pokloni njegovu pažnju. Posjeduje karakteristike koje su vidljive i primjetljive svuda oko njega. Svi ljudi, ne samo Ahmedije, svi koji su ikad bili u njegovom prisustvu osjetili su njegovu posebnu duhovnu svjetlost kojom zrači. U avgustu 2003. godine otputovao je prvi put izvan Velike Britanije kao Halifatul Mesih. Putovao je autoputem prema Njemačkoj, odmorio se u Belgiji, Francuskoj i Holandiji. Glavni razlog ovog putovanja je bio da se obrati na Jalsa Salana u Njemačkoj i da se sastane sa članovima koji žive u ovim krajevima Europe. 3. oktobra 2003. halifa je otvorio Bejtul Fatuh džamiju, koja je veličanstvena arhitektura u Londonu. Which is a magnificent architectural landmark in London. अल्लाह ताला के फजल से आज इंशाअल्लाह ताला बल्कि इस वक्त जुमा के खुतबे के साथ इस मस्जिद का जिसका नाम खलीफतुल मसीह राबे रहमतुल्लाह ताला ने बैतुल फतूह रखा था, इफ्तिताह किया जा रहा है। अल्हम्दुलिल्लाह। Najveća je džamija u zapadnoj Evropi u koju može stati 10.000 ljudi. Ukrašava je velika kupola. Lokacija džamije je u Morden. Ova džamija daje zajednici centralnu lokaciju za sastanke, društvene i vjerske skupove. Zajednica je kupila ovu lokaciju 1996. godine i četvrti halifa je položio kamen temeljac 19. oktobra 1999. godine. On the 19th of October 1999. Otvaranje ove džamije je bilo objavljeno u mnogim britanskim, također u internacionalnim medijima. Na dan otvaranja mnoge važne ličnosti su bile prisutne, članovi parlamenta, majori, učenjaci, novinari i mnogi prijatelji pokreta, kojima se obratio Hazreti Halifatul Mesih V. 13. marta 2004. Hazreti Halifatul Mesih V. je otputovao na historijsko putovanje u zapadnoj Africi koje je trajalo 4 sedmice. Ovo uzbudljivo putovanje je uključilo Ganu, Burkina Faso, Benin i Nigeriju. Prisustvovao je na sve 4 dželse od ovih zemalja i obratio se hiljadama ljudi na njima.
Ovo je bio historijski događaj gdje halifini govori iz Afrike su bili prenošeni uživo na MTA International. U toku ovog putovanja mnoge afričke ličnosti su se sastali sa halifom, uključujući predsjednike države, ministre, političare, plemenske poglavice. Svi su ga prelijepo dočekali. Konstantno ga je pratio veliki broj naroda, u nekim mjestima u najvišim brojevima ikad zapamćenim u historiji džemata u zapadnoj Africi. U Gani 15. marta 2004. predsjednik Republike Gane je lično dočekao i poželio mu dobrodošlicu u Ganu. Predsjednik Gane je također prisustvovao na Jalsa Salani i obratio se prisutnim 18. marta 2004. godine. Rekao je: želim da kažem svima vama da sam sa vama. Radujem se i sretan sam da dočekam njegovo veličanstvo, koji je, kako ja inače kažem, iz Gane. Prema njegovoj biografiji živio je ovdje i započeo svoju misiju da služi čovječanstvu i Ahmedija pokret. U Burkina Faso dočekat je od premijera i predsjednika države 22. marta 2004. godine. Slično, predsjednik Republike Benin ga je pozvao u svoj dvorac, razmijenili su mišljenja u vezi zajedničkih interesa. Ovo je bila prva posjeta ikojeg halife u Beninu. Ove važne ličnosti su uvijek rado hvalile Ahmedija muslimanski pokret u vezi različitih projekata koje pružaju u zapadnoj Africi. Različite medije su pokrivale ovo putovanje. Ovo putovanje je bilo uspješno u svakom pogledu. U stvari, započelo je novu eru širenja vjere u zapadnoj Africi. U 2004. godine Halifatul Masih V otvorio je MTA2, drugi kanal satelitske stanice. Od početka njegovog hilafeta trudio se da organizuje MTA dnevni program, da svi širom svijeta u svim zonama različitog vremena imaju interesantne programe. Lično je predvodio sastanke za MTA dnevni program da poboljša dnevni raspored. Ovo je proizvelo ideju da se otvori drugi kanal, da bi se program poboljšao u različitim vremenskim zonama. Pod halifinim uputstvima MTA2 je otvoren 23. aprila 2004. godine. Od 21. juna 2004. do 5. jula 2004. halifa je posjetio Kanadu gdje mu je data privilegija da bude VIP gost države. Kad je stigao u Kanadu, dočekat je od mnogih vladinih ličnosti. Neki od njih su bili ministarka za federalnu imigraciju, ministar federalnih resursa, ministar za multikulturu i mnoge druge ličnosti. Federalna policija je bila pratnja halifinog dolaska.
At a welcome Na reception held recepciji at Baitul povodom Islam dobrodošlice Mosque, koja His je Worship Michael održana u DiBiase, Beitul the mayor Islam of Forum džamiji, City, presented major the key grada of the je city to Hudayr. dodijelio ključ grada halifi. Najviši cilj ovog The focal putovanja je point of bila this tour was 28. the Jalsa 28th Savana, Annual Convention Kanada, of Canada, održana held on the 2nd to the 2. 4th do of July 4. at the jula. International Center, Halifini govori Mississauga. su bili prenošeni uživo. Hudur's addresses to the convention were televised live on MTA International. The Prime Minister of Premijer Canada also Kanade je sent a special također message for poslao the convention. specijalnu poruku. Obećani Mesija Promised alaih salam je Messiah započeo initiated a scheme in Al-Vasijet 1905, commonly 1905. known godine. Jamaat U of the ovoj Wasiyat, knjizi or the također je will scheme. spomenuo hilafet. This scheme was Pod announced ovim together with the projektom announcement about the Ahmedije system koje of žele da Khilafat budu in his book, The uključeni Will. u Al-Vasijet Under the moraju Wasiyat da scheme, povećaju devout svoju Ahmadis wished to duhovnost i become da members of the dodijele scheme ne manje are od jedne required to attain higher spiritual desetine changes in their svoje life and imovine commit i a zarade portion, za not less than islam. 1/10 Do of their lifetime 2004. earnings and godine any property to the cause 38.000 of Islam. Ahmedija je By bio the year dio ovog 2004, blagoslovljenog 38,000 devout projekta. Ahmadis had joined this blessed scheme. On the 1. 1st of avgusta August 2004. 2004, godine na during his zadnjem concluding govoru address to the Jalsa Savana International Velika Annual Convention Britanija, held in the halifa je UK, napravio Hudur plan da initiated a plan to get 15.000 another Ahmedija se 15,000 uključi u Ahmadis to join the Al-Vasijet scheme by do 2005, 2005. which godine, marks the koja centenary će year of the obilježiti scheme. 100 godina Al-Vasijeta. वसीयत के निज़ाम को कायम हुए 100 साल हो जाएंगे जैसे कि मैंने कहा तो मेरी ये ख्वाहिश है और मैं ये तारीख करना चाहता हूँ कि इस आसमानी निज़ाम में अपनी ज़िंदगियों को पाक करने के लिए अपनी नस्लों की ज़िंदगियों को पाक करने के लिए शामिल हों आगे आएँ और कम अज़ कम ये कमो पेश अंदाज़ा मैंने दिया था कम अज़ कम 15,000 इस एक साल में नई वसाया हो जाएँ ताकि कम अज़ कम 50,000 वसाया तो ऐसी हों जो 100 साल में हम कैसे रहेंगे हुई तो ऐसे मोमेंट तो निकले कहा जा सके कि जिन्होंने खुदा के मसीह की आवाज़ पर लबैक करते हुए कुर्बानियों के आला मयार कायम किए. Također je rekao da je njegova želja da se uključe Al-Vasijetu 50% članova koji zarađuju. 16. avgusta 2004. godine do 15. septembra 2004. halifa je putovao Evropom i prisustvovao je na 3 godišnja skupa. Stigao je u Njemačku 17. avgusta i obratio se skupu na sva 3 dana. Džalsa je bila održana 20. do 22. avgusta. 1. septembra 2004. godine doputovao je u Švajcarsku po prvi put. Vrlo lijepa dobrodošlica je izražena mu od švajcarskih ličnosti i džamata, kad je doputovao u Mahmud džamiju. U toku posjete halifa se obratio džamatu sva 3 dana. Džalsa je održana 3. do 5. septembra. Ova posjeta je historijska zbog 2 razloga. Prvi, ovo je bio prvi put da je Džalsa Švajcarskoj prisustvovao halifa. Drugi, da je prvi put uživo prenošena hudba iz Švajcarske. 8. septembra halifa je stigao u Belgiju. Također je prisustvovao na Džalsi i obratio se prisutnima sva 3 dana. Džalsa je održata 10. do 12. septembra. Na kraju putovanja je nakratko odsjeo u Holandiji od 13. do 15. septembra. Tridesetog septembra 2004. halifa je otputovao na historijski obilazak Velike Britanije. Otvorio je Darul Barakat džamiju 1. oktobra u Birminghamu. अल्हम्दुलिल्लाह आज जमात अहमदिया बरतानिया की इस मस्जिद
मसरदा हिस्सा लेके तामीर की है, इसकी तकमील होने पर इफ्तिताह हो रहा है। The inaugural reception Otvaranju was džamije attended su by a large number of prisustvovale važne distinguished guests, ličnosti, including gradonačelnik Deputy Lord Mayor of Birminghama, Birmingham, članovi Velike members of the Britanije, UK and vlade, European učenjaci, parliaments, novinari i ljudi iz scholars, različitih journalists, profesija. businessmen, and people from other Recepcija je walks of bila life. prenošena uživo na The MTA. opening ceremony was shown Također, live on MTA lokalne i International, nacionalne and medije extensive su coverage was given učestvovale in the na ovoj local and national recepciji. media. U toku ovog During putovanja this trip, halifa je Qutb also laid the položio foundation stones kamen of two temeljac za significant dvije mosques. džamije. The first Al-Mahdi ceremony was džamija held for the 20. Al-Mahdi Mosque in oktobra, Bradford on the 2nd of October. The second ceremony was held drugi on the kamen 3rd of temeljac je October, položio laying the 3. foundation oktobra stone za of the Nasir Nasser Mosque džamiju. in Hartlepool. During this UK U tour, toku as a gesture obilaska of Velike benevolence and Britanije, affection, halifa se Qutb accompanied pridružio all the na missionaries of izletu the movement appointed in the UK misionarima and their koji families služe u for a Velikoj picnic at Britaniji Ilkley. i njihovim porodicama. He later went on to visit the community branches at the Lake District, Scunthorpe, Huddersfield, Manchester and Glasgow. On the 22. 22nd of decembra December 2004. 2004, halifa je Qutb otputovao u traveled to France. Francusku. Prisustvovao je The godišnjem highlight of skupu this tour Jalsa was the Salana annual convention of Francuska France, which 26. was do held on the 26th, 28. 27th decembra. and 28th of December, to Isti coincide with the vikend annual te convention godine of Qadian. održata je Jalsa During the Salana u convention, Kadianu. Qutb not only Halifa addressed se the audiences obratio present in prisutnima France, but also u addressed the Francuskoj gathering i in Qadian. također preko direktnog His prenosa addresses were relayed live prisutnima from u France on Kadijanu. MTA International. Mnoge važne Many ličnosti, eminent uključujući personalities, francuskog including the French predsjednika president Jacques Jacques Chiraca, Chirac su and the Prime poslali Minister poruke Jean-Pierre Baffa, dobrodošlice koje sent su special bile messages of pročitane u goodwill and toku welcome, Jalse. which were read at the Jalsa. During this Toku ove trip, posjete Qutb halifa je also paid an posjetio official visit neke to the famous atrakcije u palace, okolini. Chateau de Versailles. The visit was arranged through the French Ministry of Cultural Affairs and the Ministry of Internal Affairs. In U January januaru 2005, 2005. Qutb godine paid a halifa je visit to posjetio Ahmadi Ahmedije communities u in Spain. Španiji. He Stigao je arrived in 1. Spain on januara the 1st of January 2005. godine. 2005. Ahmedi Ahmadis muslimani living in koji žive u Spain got the Španiji imali opportunity su of meeting priliku with the da se exalted personage and sastanu benefiting sa from his halifom i sublime da imaju discourses. koristi od njegovih savjeta. Halifa Most se salient obratio na features of Jalsa this tour were Salana Qutb's Španija. addresses Ovo at je the bio annual prvi convention put u of the Ahmadiyya historiji community in da na Spain. Jalsa It was the Salana first Španija time in the halifa history of bude Spain that a prisutan. convention was graced by the presence of a Khalifa. During this trip on the 11th U of toku ovog September, putovanja Qutb halifa se visited sastao Gibraltar, sa where he met the governor and guvernerom commander-in-chief of gospodinom Gibraltar, Sir Francis Francis Richards Richard, at u Governor njegovoj House. kući. The Sastanak je meeting trajao lasted for više over od half an pola hour, sata, and various razgovarali matters su of o mutual mnogim interest were stvarima. discussed. U toku iste godine od During the same 26. year, aprila do from the 26th of 25. April maja, to the halifa je 25th of May, putovao u Qutb istočnu traveled to Afriku. East Africa. Posjetio je He Keniju, visited Kenya, Tanzaniju, Tanzania, and Ugandu. Uganda. Ovo je bila vrlo This was uspješna again a very posjeta. successful visit.
U Keniji halifa se obratio na 40. godišnjici Dželsa Salane 28. do 29. aprila. Oba dva govora su prenošena uživo širom svijeta na MTA International. Bio prvi put prenos uživo iz Istočne Afrike. Potpredsjednik Kenije Mudija Vori se obratio na Dželsa Salani i zahvalio se halifi ispred Kenija vlade za njegovu posjetu i za sve humanitarne servise džemata u Keniji. Dok je boravio u Norbi, halifa je prisustvovao recepciji u njegovu čast, kojoj su prisustvovale važne ličnosti iz Kenije. Halifa je stigao u Tanzaniju 8. maja 2005. godine. Također je prisustvovao Dželsa Salana Tanzanija i obratio se prisutnima. Ovo je također bio prvi put da jedan halifa prisustvuje na ovoj dželsi. Maja halifa je upoznao premijera Tanzanije u njegovoj kući. Premijer je poželio dobrodošlicu halifi i razgovarali su o mnogim zajedničkim interesima. Zahvalio se na svim humanitarnim servisima koje džemat radi u Tanzaniji. 14. maja halifa je pozvat od predsjednika Tanzanije Williama Makapa u državnu kuću. Predsjednik je poželio dobrodošlicu halifi i također je pohvalio džemat u Tanzaniji. Halifa je stigao u Ugandu 17. maja 2005. godine. Dočekan je na aerodromu od ministra za vanjske poslove. Halifa je prisustvovao Dželsa Salana Uganda 19. do 20. maja i obratio se također. Ovo je bio prvi put u historiji da je halifa bio prisutan na Dželsa Salana Uganda. Halifa je rekao: sa Božjom milošću danas započinjemo 20. Dželsa Salanu u Ugandi. U junu 2005. halifa je posjetio Kanadu. 4. juna je stigao u Vancouver gdje je dočekat kao državni VIP gost od kanadske vlade i državna policija se brinula o sigurnosti halife u toku ove posjete. Druge kanadske ličnosti su se odazvale pozivu da prisustvuju ovim skupovima. Samo da vam kažem, moji prijatelji, da ne postoji ljepši cvijet u našoj bašti od naše braće i sestara u Ahmedija zajednici. Čast mi je da budem ovdje i znam da će ovaj skup biti vrlo uspješan. Halifa se obratio prisutnima na 29. Dželsa Salana Kanadi, koja je održata 24. do 26. juna 2005. godine. U avgustu 2005. halifa je otputovao u Njemačku, Belgiju, Dansku, Švedsku, Norvešku i Holandiju. Otputovao je iz Londona 22. avgusta u Njemačku i nakratko je zastao u Belgiji. Najvažniji razlog za posjetu Njemačke je bila Dželsa Salana, koja je održana 26. do 28. avgusta. 6. septembra halifa je posjetio Dansku. Doputovao je u Nusrat Jahan džamiju. Njegov dolazak je bio u mnogim nacionalnim medijima. Halifa je također odgovorio na pitanja novinara i dao je intervju na nacionalnom TV kanalu.
7. septembra recepcija je napravljena za doček halife kojoj je prisustvovala ministarka za imigraciju i integraciju. Mnoge važne ličnosti su bile također prisutne. 11. septembra halifa je doputovao u Švedsku da prisustvuje Jalsa Salani, koja je održana 16. do 18. septembra. 17. septembra recepcija za dobrodošlicu halife je održana na kojoj je također bilo dosta važnih ličnosti, 14 gostiju iz parlamenta i 8 šefova policije. 18. septembra halifa je doputovao u Norvešku. 24. septembra recepcija je održana u njegovu čast u Grand hotelu. Gradonačelnik je poželio dobrodošlicu halifi i mnoge važne ličnosti Norveške su bile prisutne. I oktobar 2005. je bio veliki dan u historiji Ahmedija muslimanske zajednice, jer je na ovaj dan Hazreti Halifatul Mesih V. otvorio medresu Ahmedija u Velikoj Britaniji, koji je prvi koledž zajednice teoloških studija u Evropi. Zajednica ima sličan koledž u Kadijanu, Rabbi, Gani, Nigeriji, Tanzaniji, Indoneziji i Kanadi, ali nisu imali institut u Evropi za učenike iz Evrope. Halifa se lično brinuo u vezi planova za ovaj koledž i čitav projekat je bio pod njegovim nadgledom i uputama. On the 11th of November 11. novembra 2005. godine halifa je otvorio Nasir džamiju u Hartlepool, Velika Britanija. Ovo je prva džamija izgrađena u tom dijelu zemlje. Političari grada, novinari i razne medije su prisustvovale otvoru džamije. U novembru 2005. halifa je posjetio Mauritius od 28. novembra do 10. decembra. Najvažniji razlog posjete je bio da upozna džematlije. Mnogi od njih su upoznali halifu po prvi put i da prisustvuje Jalsa Salana koja je održana od 2. do 4. decembra. U toku posjete predsjednik Mauritiusa se sastao sa halifom. Sastanak je održan u državnoj kući, gdje su razmotrili mnoge zajedničke interese. Potpredsjednik Mauritiusa je također ugostio halifu u svojoj kući. Mr. Raouf Bundon also met Hudur in a separate meeting held at the Vice President House in Sunyak. Toku halifine posjete Mauritius, mnoge nacionalne medije su pokrivale u vezi halifine posjete. 11. decembra 2005. halifa je otputovao na historijski put u Indiju. Sve džematlije u Indiji su bili sretni. Ovo je bilo historijsko putovanje, jer 2005. godina je vrlo važna u historiji pokreta. Bila je 100-godišnjica Al-Vasijeta. Halifa je prisustvovao Jalsa Salana Kadijan. Sa njegovim dolaskom Kadijan je još jednom bio blagoslovljen sa prisustvom halife. With Hudur's arrival, Kadian was once again blessed with the presence of a Khalifa.
Thousands of Hiljadama Ahmadis from Ahmedija around the širom world svijeta su converged upon the doputovali hamlet u of Qadian, Kadijan. and a tide of humanity greeted Hudur. Bilo je prvi put u historiji džemata da je halifine hudbe i dešavanja prenošena uživo preko MTA Internacional. Glas koji se je pojavio u Kadijanu preko 100 godina prije se još jednom čuo iz Kadijana, ali je stigao do svih krajeva svijeta. Jalsa Salana Kadijan je održana 26. do 28. decembra na koju je prisustvovalo preko 75.000 ljudi. Specijalni redoslijed prijevoza je bio usklađen za lakši dolazak gostiju. U toku posjete Indiji mnoge ličnosti su se sastajale sa halifom, uključujući poglavare vjera, ministre, političare, učenjake i također su prisustvovali Jalsa Salana Kadijan. Halifa je također klanjao Kurban Bajram u Kadijanu. Bio je prvi put od podjele Indije i Pakistana da je halifa klanjao Bajram namaz u Kadijanu. Halifina posjeta se završila 17. januara 2006. godine. Halifa se vratio u London. Ended on the 17th of January 2006, when Hudur returned to London. For 4 weeks in 4 2006, sedmice u 2006. godini od 4. aprila do 15. maja halifa je posjetio Daleki istok. Posjetio je Singapur, Australiju, Fidži, Novi Zeland i Japan. Prvi put u historiji džemata iz svih ovih zemalja direktan prenos je bio emitovan preko MTA Internacional. U Singapuru halifa je održao historijsku hudbu kojoj su prisustvovali Ahmedije iz Indonezije, Malezije, Tajlanda, Kambodje, Filipina i bližnjih zemalja. इस मौके से फ़ायदा उठाते हुए मैं अपने इंडोनेशियन बहन भाइयों से कहता हूँ कि अपनी कौम के अहमदियों को तसल्ली दें कि सब्र करें और सब्र का दामन कभी हाथ से न छोड़ें, बस उससे मदद मांगें, इंशाल्लाह वो कभी आपको ज़ाया नहीं करेगा, कभी ज़ाया नहीं करेगा, कभी ज़ाया नहीं करेगा. Oleh karena itu terus menerus berdoa kepadanya. Dia tidak akan pernah menyanyiakan kalian. Tidak akan pernah menyanyiakan kalian dan tidak akan pernah menyanyiakan kalian. U Australiji halifa je prisustvovao Jalsa Salani i obratio se prisutnima 15. do 17. aprila. Halifa je također prisustvovao recepciji u njegovu čast 19. aprila, kojoj su prisustvovale mnoge važne ličnosti. U Sidniju halifa je položio kamen temeljac za zgradu nazvatu Prvo stoljeće hilafeta. Hudur 25. aprila halifa je stigao u Fidži, na aerodromu je dočekat od mnogih političara. Također održao pres konferenciju.
Poslije je Later, otišao he u went to kuću the president's predsjednika house to gdje meet ga the je vice dočekao president of Fiji, potpredsjednik the Fidžija Honorable Ratu koji je Jani također Majapahla, bio who was aktivni also the acting predsjednik president države of the country u at the to time. vrijeme. something for you to have from in your library. There's a token gift for you also. Thank you very much. Jalsa Salana Fidži je The two-day održata annual u convention toku of the Fijian halifine community posjete was od also planned to 28. do coincide with Hudur's visit 29. on the aprila. 28th and 29th Halifa of se April. obratio prisutnima na oba dva dana. The gathering was addressed on both days by Hudur. While in Fiji, Dok je Hudur bio u also paid a Fidži, visit to the halifa je historic posjetio dateline neka in Kazerne, historijska which is mjesta, considered as a jedno od corner of the kojih earth. se podrazumijeva kao ugao zemlje. A reception was also given Recepcija in je Hudur's organizovana honor, u which was čast attended by a halife large na number of kojoj su politicians, prisustvovali including the mnogi acting president, političari, the Honorable Ratu uključujući Joni Majapahla, aktivnog diplomats, predsjednika, eminent Fijian diplomate, scholars, učenjake i religious mnoge leaders, važne businessmen, ličnosti. and other distinguished persons. On the 4th of May 4. 2006, maja Hudur arrived 2006. in New halifa je Zealand. doputovao u Novi Zeland. He addressed the Obratio community's se annual convention on prisutnima the na 5th and Jalsa 6th of May. Salani 5. do 6. maja. Hudur left New Zealand Halifa je and for the stigao last leg u of his journey Tokio 8. arrived in maja. Tokyo on the 8th of May. He attended a reception Prisustvovao je given na in his honor on the recepciji 9th of 9. May. maja. Recepciji su The prisustvovali reception japanski was attended by političari, Japanese members of ambasadori, parliament, profesori, ambassadors, policija i mnoge politicians, važne professors, ličnosti. police officers, and other prominent personalities from Tokyo. Hudur also addressed the Halifa je community's two-day prisustvovao annual Jalsa convention in Salani Nagoya 12. on do the 12th and 13. 13th of maja May. i također se obratio During zajednici. his stay in Japan, Hudur 14. paid a visit to the maja u Hiroshima toku Peace njegovog Memorial Museum obilaska on the halifa je 14th of May. posjetio Hiroshima Memorial. Od From the 3. 3rd do to the 20th 20. of June juna 2006, 2006. Hudur halifa je visited posjetio Belgium, Njemačku, Germany, and Belgiju Holland. i Holandiju. In U Belgium, Belgiji Hudur halifa se addressed the obratio na concluding session trećem of their danu Jalsa three-day annual Salane convention on the 4. 4th of June juna. in Brussels. In Germany, he U graced and Njemačkoj addressed halifa the je Ijtimaz of prisustvovao Khudam Ištimi, al-Ahmadiyya godišnjem and skupu Lajna Hudamul Imaila, which were Ahmedija held i in Ležna Mannheim on the Imaila 9th, 10th od and 11th 9. of do June. 11. juna. इसलिए हमेशा एक बात ये याद रखें कि अहमदी तालिबा का बुनियादी फ़र्ज़ ये है कि अपने खुदा को कभी ना भूले, उसको हमेशा याद रखें और उसकी इबादत की तरफ तवज्जो दें. In Holland, U Hudur Holandiji blessed the halifa last je day of their prisustvovao three-day annual trećem danu convention Jalsa and Salane addressed the i concluding obratio se session on the 18th prisutnima. of June in Nunspeet. In 2005, the 2005. godine Ahmadiyya Muslim Ahmedija community muslimanska United zajednica Kingdom u Velikoj purchased a Britaniji je 208 kupila acre site in 200 Hampshire, ekara UK. zemlje. Halifa je nazvao mjesto Hadikatul Mehdi. The site was named Hadiqatul Mahdi by Hadrat Khalifatul Masih V, and on the 28th, 29th, and 30th of 28. do July 30. jula 2006, the 2006. International Annual godine Convention of the internacionalna Ahmadiyya Jalsa community Salana was Velika held at a Britanija newly je acquired održana site. na novom mjestu. From the 18th of December 18. 2006 decembra to do the 7th 7. of January januara 2007, 2007. godine Hudur visited halifa je Germany, posjetio together with a Njemačku, brief stay in malo Belgium and se Holland. zadržao u Belgiji In i Germany, Holandiji. Hudur addressed the annual Iz gathering of Njemačke Qadian halifa live se via obratio satellite uživo link preko on MTA MTA International Kadian from Jalsi Frankfurt on the 28th of December. 28. decembra लेकिन अल्लाह ताला की 2007. मदद godine. से जब आप दुआएं करते हुए और ईमान पर मजबूती से कायम रहते हुए बगैर घबराए ये सफ़र जारी रखेंगे तो हर मंजिल पर पहुंचकर आपको अल्लाह ताला के फजलों के अजीम शान नज़ारे नज़र आएंगे.
इंशाल्लाह। और रास्ते की कोई रोक आपकी तरक्की की रफ्तार को कम नहीं कर सकेगी। A large number of Ahmadis were Veliki present in broj Frankfurt Ahmedija to iz listen to Njemačke Hudud, se and okupio over u Frankfurtu 25,000 people were present in i preko Qadian for the gathering. 25.000 ljudi je bilo prisutno u Kadijanu. Since the Od beginning of početka his svog Khilafat, hilafeta, Hazrat Hazreti Khalifatul Masih Halifatul V Mesih is very V passionate je about vrlo spreading the uporan u message of širenju Ahmadiyya, the Ahmedijata, true Islam, to istinskog the Arab islama u world, from arapskom where Islam svijetu, started. gdje Under islam je his direct započet. supervision and Pod guidance, njegovim the community nadgledanjem i satellite uputama TV station, zajednica je MTA otvorila International, MTA started work Arabija to launch a dedicated 23. Arabic channel marta under the dynamic 2007. directions of godine. the Khalifatul MTA Masih 3 and in kanal je consequence of his započet. continuous Ovaj humble kanal supplications to the emituje divine. program na arapskom jeziku 24 sata dnevno. The efforts bore fruit, and on the 23rd of March 2007, Hudur inaugurated MTA As-Salisa Al Arabiya, the third channel of MTA International, which transmits programs in Arabic 24 hours a day. MTA 3 अल अरबिया का इजरा भी हो रहा है। अल्लाह ताला जल्द अरब दुनिया को भी के भी सीने खोले और वो ज़माने के इमाम को पहचान ले। This is truly a remarkable Ovo milestone in je the history of zaista the Ahmadiyya vrlo Muslim važan community. uspjeh u Ahmedija muslimanskoj zajednici. Na početku kanal je bio samo za Srednji istok, onda se raširio širom svijeta. In March 2008 for greater coverage in the Middle East and Europe. In February 2008, it also started transmission for the North American sector on AMC3 satellite. From the 18th of August to the 8th of Od September 18. avgusta 2007, do Hudud 8. toured septembra Holland, Germany and halifa je France. posjetio Holandiju, In his Njemačku i Friday sermon of the Francusku. 24th of August, which 24. was delivered at avgusta na Monsky, hudbi u Holland, he Holandiji condemned osudio the je Dutch holandskog writer Geert pisca Wilders Geert and gave Wildesta answers to i Wilders' dao je allegations odgovore na against Islam. Wildestove laži protiv साफ islama. ज़ाहिर है कि बुग़्ज़ और कीने ने इतना अंधा कर दिया है कि कुरान पढ़ने की जहमत गवारा नहीं की। जिनको बुग़्ज़ और कीने ने अंधा कर दिया हो उनको सामने की चीज़ भी नज़र नहीं आती। इनको ये नज़र आ रहा है कि यही एक ऐसा दीन है जो दलील से हर एक का मुंह बंद करने वाला है। इसलिए दलील से काम नहीं बनेगा, वो तो इनके पास है नहीं। मुल्क के कानून पास करके सख्ती से काम करो तो फिर ही बात बनेगी। तो यही हारे हुओं की निशानी होती है। U Njemačkoj halifa se obratio prisutnima na sva 3 dana Jalsa Salane koja je održata 31. augusta do 2. septembra 2007. godine. Poslije otvaranja trećeg kanala MTA International i proširenja, halifa je odobrio da se izgradi nova MTA zgrada. Uz Allahovu pomoć ova zgrada je otvorena 10. decembra 2007. godine. Uključuje veliki studio, novi studio i audio studio, soba za prijevod, soba za uredbu, soba za grafiku i video i najbolju tehnologiju. A news studio, an audio studio, translation suites, editing suites, graphics and animation suites, and the latest IT management and administration facilities. Hazreti Mirza Masroor Ahmad, Halifatul Mesih V, ima energetičan, aktivan način prema poziciji hilafeta. Duboki duhovni stepen, on je ojačao važnosti hilafeta kod Ahmedija i ne Ahmedija. Kroz njegova česta putovanja svijetom pokazao je pravo lice islama i duhovno je uzdigao Ahmedija zajednicu i doveo ih je bliže njihovom stvoritelju, da mu Allah učvrsti njegove ruke i podari dug uspješan život vodeći zajednicu. Amin. Amin.